Radove na izgradnji nove kotlarnice na biomasu u Priboju obišli su danas predstavnici Nemačke razvojne agencije za međunarodnu saradnju i regionalne razvojne agencije Zlatiborskog okruga. Nova kotlarnica snage 1,8 MW, koja će grejati 5 javnih ustanova u Priboju, realizuje se u okviru GIZ-ovog projekta Razvoj održivog tržišta bioenergije u Srbiji, a finansira je Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Republike Srbije sa 108 miliona dinara. Izražavajući zadovoljstvo dosadašnjom saradnjom sa opštinom Priboj, stručni saradnik u GIZ-u Rainer Schelhas istakao je da uz ekološki aspekt prelaska na obnovljive izvore energije, lokalne samouprave najveći benefit ostvaraju činjenicom da je biomasa energent koji se obezbeđuje u lokalnoj sredini, što pospešuje održivi ekonomski razvoj. Mi smo ovde prisutni 2014. godine, a ovim programom i sa našim partnerima radimo na razvoju održivog tržišta bioenergije u Srbiji, što nimalo nije lak zadatak, pa stoga svaki ovakav iskorak lokalnih samouprava u tom pravcu dodatno raduje. Očekujemo da u izvanrednu saradnju sa njima krunišemo zajednički sledeće godine trećom fazom, odnosno izgradnjom gradske kotlarnice, čime bi se u potpunosti zaokružio proces prelaska sa fosilnih goriva na biomasu za sve korisnike u opštini Priboj. Zahvaljujući se GIZ-u i Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima Republike Srbije na dosadašnje saradnje, zamenik predsednika opštine Priboj Saša Vasilić najavio je ubrzane aktivnosti na završetku projekta izgradnje gradske kotlarnice na biomasu snage 8 MW, čije bi tender mogao da se raspiše po optimalnim očekivanjima već sledeće jeseni. Opšte je poznato da je drvna sečka kao gorivo koje se pravi inače u subregionu i u opštinama Priboj, Prijepolje, Nova Varoš, minimum duplo jeftinija od mazuta koji trenutno koristimo, tako da su što se tiče ekonomskih benefita oni očigledni. Što se tiče socijalnih benefita, ova toplana će naravno koristiti drvnu sečku koja će se praviti na teritoriji ovih opština, tako da ćemo na taj način podstići otvaranje novih radnih mesta, novih privrednih subjekata. Opština Priboj jedna je od 10 koji su prošle godine potpisali ugovor o realizaciji projekta prelaska gradskih toplana na korišćenje biomase, a ceo poduhvat prelaska na biomasu tehnički podržava Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ uz finansijsku podršku Nemačke razvojne banke KfW od 27 miliona €.